Nakon što smo objavili da je jedini domaći avio prevoznih BH Airlines pred gašenjem i nakon što se tim povodom oglasio resorni ministar Enver Bjedić, ministru sada odgovara sindikat radnika ovog preduzeća. Tvrde da je Bjedić kumovao istiskivanju kompanije sa nekad najprofitabilnije destinacije, Istanbulske. U sindikatu radnika BH Airlinesa smatraju da je federalni ministar prometa i komunikacija Enver Bjedić lično odgovoran za katastrofalno stanje u kojem se kompanija nalazi. Tvrde radnici da ministar nije sačinio prijedlog odluke o utvrđivanju javnog interesa za dalje poslovanje nacionalnog avioprevoznika, iako je to vlada federacije naložila. Trebamo li napominjati da ste vi, umjesto da postupite podluci vlade Federacije Bosne i Hercegovine o usvajanju utroška sredstava otplate domaćeg pozajemljivanja u napređivanje avioprometa u Federaciji Bosne i Hercegovine za 2014. godinu i doznačite nam sredstva u iznosu od 5.140.000 konvertibilnih maraka pismenim nalogom, čija je zakonito stupitna, tražili povrat sredstava u iznosu od 1.650.241 konvertibilne marke i 11 feninga. Bijedićeve tvrdnje da je za lošu situaciju u kompaniji kriva uprava potpuno su netačne tvrde radnici. Dodaju, nebrigom i mačehinskim odnosom prema kompaniji, ministar je Turskom avio prevozniku omogućio 25 letova sedmično. Domačoj kompaniji nije tvrde ostavio niti jedan let. U jednoj vašoj ranijoj izjavi ste čak i hvalili da ste uspjeli da dovedete vize i rutuzlu. Žalosno je da jedan ministar smatra hvale vrijednom činjenicu da je uspio dovesti direktno konkurenta kompaniji čijeg vlasnika lično predstavljate, dajući mu čak i subvenciju. U otvorenom pismu osvrnuli su se i na ministrove izjave o zaposlenima u ovoj kompaniji. Znate li, gospodine ministre, da međunarodni avijacijski propisi nalažu četiri posade po avionu koje se sastoje od četiri člana, kao i najmanje tri tehničara po avionu, što znači da samo za posadu i tehničare moramo imati 38 uposlenika. Za narednu godinu tvrde iz BH Airlinesa već imaju dogovorene ugovore u vrijednosti više od 8 miliona maraka. Ipak zbog nezavidne situacije ugovori nisu potpisani. Radnici na kraju otvorenog pisma pitaju ministra hoće li dozvoliti da se i taj novac odlije u kase stranih aviokompanija te da li će dozvoliti da se tako ugasi jedini nacionalni avioprevoznik BH Airlines.